Poštovani gledalci, dobroveče. Na programu Nacionalne televizije Melos pratite Zlatiborsku hroniku. Deo projekta koji finansira Evropska unija kroz program Demokratsko uključivanje i građansko učešće jeste i opština Čajetina. Projekat je pokrenula organizacija ALDA sa ciljem razvijenja svesti građana o evropskom identitetu. U njemu učestvuje 12 zemalja, među kojima je i Srbija. Upoznavanje zajedničke istorije u cilju utvrđivanja i unapređenja evropskih vrednosti cilj je projekta koji financira Evropska unija, u kojem od juna prošle godine učestvuje i opština Čajetina. Pored predstavnika Srbije, tu su lokalne samouprave i organizacije civilnog društva iz Hrvatske, Češke, Italije, Bugarske, Bosne i Hercegovine, Francuske, Makedonije, Rumunije, Slovačke, Crne Gore. Cilj projekta koji se zove Achieve ili ti postići, što je u stvari akronim od, da kažem, imena čitavog projekta, odnosi se na otkrivanje upravo tog nacionalnog identiteta, jeste da se pre svega nađe zajednički imenitelj za evropski identitet. Motiv za, da kažem, predlog projekta koji je usvojen od strane Evropske unije, finansira se i sprovodi se dve godine, počevši od juna 2019. do juna 2021. godine. U stvari, rastući evroskepticizam u zemljama Evropske unije, a samim tim se reflektuje to i na zemlje koje nisu članice Evropske unije, i prosto oni su želeli da vide zbog čega se javlja ta evroskepticizam i šta je to zbog čega ljudi ne žele uopšte da učestvuju u svim tim nekim aktivnostima kao građani da bi mogli da utiču na politike Evropske unije. Što se tiče konkretno Srbije, imamo jako dobro uspostavljen sistem zakonski, recimo, tih alata za uključivanje građana, pa kroz zakon o lokalnoj samoupravi i također kroz opštinske statute koji su manje više slični, samo što svi građani ne koriste dovoljno, i mislim da kroz ovaj projekat i promovišući ovakav jedan projekat možemo da iniciramo građane da koriste, ne znam, peticije na primjer, ili da koriste mogućnost referenduma za određena pitanja i tako dalje. U opštini Čajetina sprovedene su ankete među mladima, starima i ženama iz udruženja. Najzanimljiviji odgovori bit će predstavljeni na prezentaciji u Pragu februara ove godine, kada će se precizirati i način povezivanja svih stečenih informacija u cilju razvoja jedinstvenog evropskog identiteta. Sigurno da će jedna od sljedećih aktivnosti do kraja projekta biti u stvari rezultat šta je to, na koji način se može promijeniti način funkcionisanja, način zajedničkog učešća u stvari u tom, da kažem, smanjenju evroskepticizma među svim zemljama u Evropi. Prema zamisli pokretača projekta, mreža gradova i organizacija radit će do juna 2021. godine na promociji evropskih vrednosti i građanskog duha kroz poboljšanje uslova za aktivno demokratsko učešće na evropskom nivou. Opština Čajetina zajedno sa Eko Agrarom kontinuirano pruža pomoć poljoprivrednicima. Pomoć se realizuje kroz različite subvencije za poljoprivredna gazdinstva, edukacijom i za realizaciju sajamskih manifestacija. Opština Čajetina preko privrednog društva Zlatiborski Eko Agrar na razne načine pruža podršku poljoprivrednim proizvođačima. Sve ono što je strategijom ruralnog razvoja predviđeno još pre 5 godina za period od 2016. do 2021. godine, Zlatiborski Eko Agrar se trudi da sprovođenjem planiranih mera održi taj kontinuitet. Podrška poljoprivrednim proizvođačima ogleda pre svega kroz podršku u finansijskom smislu, kroz regresiranje i subvencije za ulaganje u samo gazdinstva, a zatim također i na ovakve načine, kroz podršku manifestacijama, ali u velikoj meri i kroz edukaciju. Trudimo se da sve naše poljoprivredne proizvođače, pogotovo one koji su zainteresovani i one koji nisu, animiramo, da uče u svoje neka nova znanja i da kažem da ih odvedemo na neke nove destinacije gdje mogu da nauče neka, isteknu neka nova znanja koje mogu primeniti u svojoj proizvodnji. Podsticaj za unapređenje poljoprivredne politike ruralnog razvoja opštine Čajetina kroz konkurse nastavit će se i u 2020. godini, kako bi sredstva bila ravnomjerno i pravilno raspoređena. Početkom marta mjeseca program je spreman. Što se nas tiče, na saglasnosti u ministarstvu, verujem da je to pitanje, čisto pitanje birokratije, tako da već prve pozive očekujemo početkom marta mjeseca. Svakako će akcenat, verujemo, i ove godine biti na nabavci mehanizacije, subvencionisanoj kamati na poljoprivredne kredite i uvećanju stada, konkretno subvencije za nabavku ovaca i krava.
Iz godine u godinu sve je veće interesovanje za mere podrške koju opština Čajetina u saradnji sa privrednim društvom Zlatiborskim ekoagrarom pruža stanovnicima ove opštine. U kulturnom centru na Zlatiboru 20. februara je na repertoaru predstava za decu Crvenkapa, Narodnog pozorišta iz Užica. Predstava počinje sutra u 17 časova, cena ulaznice za odrasle je 400 dinara, a za decu 150. U Zlatiborskoj hronici stižemo i do jedne vesti iz sporta. Košarkaši Zlatibora izgubili su od ekipe Dunava rezultatom 80-90 na domaćem terenu u 21. kolu Košarkaške lige Srbije. Čajetinski tim odigrao je jedan od najslabijih mečeva ove sezone. Domaći tim nije dobro otvorio meč, nije uspevao da pronađe šuterski ritam, što igrači starih Banovaca koriste da steknu veliku razliku koja je u finišu ublažena, a tako su prekinuli niz od 5 poraza. Košarkaši Zlatibora su loše šutirali za 3 poena, 7 od 26. Promašili su 12 slobodnih bacanja, a lošoj predstavi u svojoj hali doprinelo je i 16 izgubljenih lopti. Čestitam ekipi Dunava na sigurno zasluženoj pobjedi. Mi smo mnogo loše ušli u meč, loše smo otvorili meč i samog tog lošeg otvaranja nismo imali potrebnu energiju. Sve je krenulo onako kako ne treba i desilo se to što se desilo. Na drugu stranu, ekipa Dunava je sjajno ušla u početak utakmice sa nekim lakim poenima iz reketa, sa probijanjem su stekli potrebno samopouzdanje da bi kasnije pogodili šuta 1-6-75 koji su u prvom poluvremenu sve što su šutili su ubacili. U ekipi Strajna Nedovića Dragoslav Papić je postigao 20 poena. Novi igrač Zlatibora Nemanja Protić debitovao je sa 8 poena i 2 asistencije. U sastavu nije bilo krilnog centra Nikole Pavlovića koji nije mogao da nastupi. Mi cele sezone igramo nešto toplo-hladno, dobijemo na papiru boljeg protivnika od na papiru lošijeg protivnika, izgubimo. Sad, šta je u pitanju, ne znam, očigledno da je do nas igrača i mi treba da se pogledamo svi međusobno i da ovih posljednjih 5 utakmica damo svoj maksimum i da pokušamo da ostvarimo najbolji mogući rezultat ove sezone. Najefikasniji kod pobednika bio je playmaker Vuk Maliđan sa 23 poena uz 5 asistencija, dok je prvi play i kapiten ekipe Luka Mitrović postigao 20 poena. Dvocifren učinak imali su još i Andrija Drašković sa 11 i Aleksandar Miljenović sa 10 poena. Ekipu Dunava, koja je prekinula i niz od 4 vezana poraza u međusobnim duelima sa Zlatiborom, bodili su i navijači podmlada kluba sa bučnim vuvuzelama. Samog starta smo, to je odigrali smo minus jednu utakmicu, samog starta nametnuli naš ritam, igrali smo dosta dobro odbrane, iz te neke odbrane smo imali dosta lakih poena i nadamno se samim tim neko samopouzdanje što se tiče šuta. Čestito bi, to je poželao bi u stvari sve najbolje ekipi Zlatibora u nastavku sezone. Izuzetno važna pobjeda za nas. Znači imali smo 5 poraza za redom, bili smo u nekom lošem ritmu, loše smo igrali u odbrani daleko. Ovo danas je bila sušta suprotnost toga. Mi smo večeras po prvi put napravili više faulova nego protiv. Znači da smo bili agresivni, znači smo bili sportski bezobrazni u smislu da hoćemo da igramo u kontaktu, da hoćemo da uzmemo loptu. Doveli smo Zlatibor na 16 izgubljenih lopti, što je velika stvar sa ovakvim playmakerima, sa ovakvom ekipom. Prosto stizali smo sve na terenu, zagrađivali smo. Posle 21. kola Zlatibor je na 5. mestu sa učinkom od 12 pobjeda i 9 poraza, koliko ima i Zemunska Mladost. Ekipa Dunava došla je do 7. pobjede, koliko ima i grupa timova ispred poslednje plasirane Vojvodine. U narednom kolu Zlatibor gostuje ekipi Tamiša u Pančevu. To bi bilo sve u večerašnjem izdanju Zlatiborske hronike. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.